Opština Arilje prepoznala je značaj sportsko-turističkih manifestacija u ovoj varoši, pa je shodno tome budžet za ovu godinu bio veći za 2 miliona dinara, dok će naredne biti uvećan za 3 miliona. Organizovanjem različitih manifestacija čitave godine opština je privukla veliki broj dece i omladine da se uključe u sportski život ovog grada. Možemo da se pohvalimo sportske igre mladih Kralja radosti i prijateljstva Dunavski Goran je bio kod nas. Prošle godine smo bili domaćini sportskih igara mladih za Srbiju. Onda imali smo aktivnosti Aktivnija Srbija, promocija zdravog načina života, javni trening besplatan za sve sugrađane. Sa sportskim udruženjem S-Gym kao suorganizator organizovali smo trku Rzav Challenge sa preko 500 takmičara je bilo kod nas u aprilu mesecu, a u junu mesecu je bila Color Run isto sa njima, trka u bojama, preko 200 takmičara je bilo. Osim toga, imali smo proslavu Srpske nove godine, Bogojavljansku akademiju i plivanje za časni krst. Kao i svake godine organizovali smo Ariljske zimske radosti. U Ariljske zimske radosti imali smo takmičenje sportski deo, takmičenje u malom futbalu, u basketu 3x3, u mini rukometu, u velikom rukometu, imali smo turnire u pikadu i stolnom tenisu, a samim tim imali smo te radionice, plesne radionice koje su trajale 7 dana, deca su besplatno mogli da se obučavaju i da uvežbavaju plesnu koreografiju, koji su posle toga imali priredbu i izvodili šta su naučili. Pored toga vodili smo decu u pozorište besplatno u Užice i na Gol gondolu na Zlatibor. 7 dana su imali besplatno plivanje za svu decu koje su se prijavili, a tokom letnjeg raspusta smo vodili decu obuku neplivača. Škola plivanja je bila u Lučanim na bazenu. Ta obuka je trajala 30 dana i naravno isto je bilo sve besplatno i svako dete je dobilo majicu, zahvalnicu i medalje. Pred kraj godine imat ćemo novogodišnji bazar koji organizujemo svake godine ovdje na trgu kod nas u Arilju, a za narednu godinu, početkom godine, imat ćemo Arilske zimske radosti, tokom znači, zimska raspusta djeca će imati sve te aktivnosti i Bogojavljanska, plivanje za časni krst i Bogojavljanska akademija. To je nešto što i proslava naravno Srpske nove godine. Također, u Sportsko-kulturnom centru Arilja kažu da se uvek trude da pokažu svoju humanost i pomognu građanima kojima je to potrebno. Pa će tako večeras organizovati humanitarni koncert za Aleksandra Planojevića u sportskoj hali Arilje sa početkom od 19 časova.